Hvaljen Isus i Marija, želim vam ugodnu večer u Gospodinu. Evo upravo smo imali klanjanje, pa nešto cijelo vrijeme razmišljam jasno stalno o Kristovoj crkvi, o Kristovoj braći i sestrama, o njegovoj zajednici onako kako je on zamislio. I nešto posebno mi se glavom vrti. Kristova crkva nije lonac za neke da bi hranili svoje trbušine i da bi hranili svoje ego, nego da bi s krovova vikali Krist Gospodin, da je gospodar svega, da je alfa i omega, početak i svršetak, i prva riječ da im uvijek bude Laudetur Jesus Kristus, nek se slavi, hvaljen Isus, ali izgleda da je njima bitnije reći dobar dan nego hvaljen Isus. Pa tako razmišljam gdje je taj zloduh najviše se uvukao u katoličku crkvu, jer svatko vidi da je se on uvukao u Kristovu crkvu. Meni se čini da je posebno u ovoj kongregaciji za imenovanje biskupa, kardinala i u promicanju tih službi. Kao da je baš ta konstitucija i institucija, taj lonac koji je dobro došao ovim uljezima da hrane svoje trbušine i da hrane svoj ego. Vi znate da se kaže da papa imenuje nekoga. To nije točno. Papa je odredio ljude koji će tu kongregaciju voditi. I upravo čini mi se da bi baš papa trebao preuzeti tu kongregaciju u svoje ruke, baš on osobno stati na njezino čelo i polako početi raščišćavati te kojima je Kristova crkva kao lonac za, kako rekoh i ponavljam, hranjenje vlastitih trbušina i vlastitoga ega. Ne može čovjek složiti Kristu, a nikada ne reći hvaljen Isus, Laudetur Jesus Kristus, nego slave, ne znam ni ja, dobar dan, pa udri ko Maksim po diviziji kod nas, što se kaže. Mnogi su uvalili se i, šta da kažem, ovi istospolni, homoseksualni, baš u tim službama. I mislim da je vrijeme da papa preuzme tu kongregaciju i da počne na laički stalež svoditi svakoga koji je u tome homoseksualnome grijehu. Inače, ne piše mu se dobro za dušu i njegovo spasenje. Ako želi spasiti svoju dušu, onda mora biti svjestan svoje zadaće i odgovornosti, da Kristova crkva treba pripadati Kristu i pripadat onim ljudima koji će za Krista raditi, koji neće gledat da hrane svoje trbušine i svoja vlastita ega, naprotiv, koji će raditi i svaki atom snage davati da bi se Kristova crkva pročistila u potpunosti, da Bog bude sve u svemu, da će im više stati do toga da se slavi Boga i veliča, negoli za neke što je cilj uvali se pa da imaju dobre plaće, da mogu hodati kud im prahne po cijelome svijetu, one svoje prizemne ljudske ambicije ispunjati. Pa nismo mi tu da kredibilitet stičemo za sebe, nego kredibilitet svoga Boga da uspostavljamo u ovome svijetu. Nekako mi se misli oko toga vrte. I gledajući sve ovo, baš čini mi se da je taj zloduh tu zasio. Baš u toj kongregaciji. U toj gdje se imenuju ti vodeći ljudi koji bi trebali biti uzor u poniznosti, u skromnosti, u samozatajnosti, pri kojima nitko ne bi mogao ni osjetiti trunka nekakvog egoizma ili umišljenosti u vlastitu veličinu.
pobožni ljudi, a ne oni koji brinu se kako financirati sebe, kako se uvaliti u dobre stanove poput onoga Bertone, ako se sjećate, koji je zloupotrijebio onu udrugu za nezbrinutu djecu, kojoj je bio na čelu, pa mjesto novce da usmjerava za njihovo školovanje i dalje, on ga usmjerio za izgradnju svoga stana u srcu Vatikana. Mogao bi ovako nastaviti i dalje, ali mislim da je tu to zlo i ta stolica gdje je zloduh zasio. Ne u cijelom Vatikanu, ne u svim kardinalima, pogotovo ne u Papi Franji, nego u ovoj kongregaciji. A onda kad se ta kongregacija podržava i oni koji je podržavaju, koji imaju puno povjerenje u njih, onda i oni nekako izjednače se s njima, a što ne mora biti uvijek baš istinito. Zato treba biti čovjek koji preuzima odgovornost na sebe, na svoju dušu i polako početi čistiti tamo gdje se demon ustoličio. Treba mu slomiti rogove, treba mu onaj rep otkinut demonski, treba mu ono kopito jareće nekako slomiti, jer neće biti dobro. Biće dobro za Boga i Božju djecu, jer Bog svoju djecu ne da i čuva ih i ne može ih niko pobijediti, jer je Isus rekao da je s njima do kraja svijeta i da njegovu crkvu nitko ne može nadvladati. Pa ni taj demon s kopitom, sa repom, sa homoseksualnim rogovima ili ne znam ni ja kako da se izrazim ili slikovito vam to oslikam. Kako rekoh, vrijeme je odavno bilo za djelovanje, ne u rješavanju Vatikanske banke, jer to je korito za svinje demonom, ispunjene kad je ono Isus u Gedari u krdo svinja spremio demone. Nego treba čistiti crkvu Božju. Okani se banka, okani se vlastitog trbuha, vlastitog egoizma, vlastite umišljenosti i vlastitog nekog kredibiliteta. Znaš, ko nešto si i netko si. Okani se toga. Naše je zajedničko da svom Bogu slavu dajemo, svom Bogu kredibilitet da uspostavljamo u ovome svijetu. Radimo za Boga i prestanimo raditi za svoje trbuhe i za svoja ega. Pogotovo podupirati takve koji i ne znaju ništa dalje od vlastitoga trbuha i vlastitoga ega. Eto tako, malo ja razmišljam naglas i ko će mi to zabraniti. Nastavit ću ja naglas razmišljati i kad mi god dođu ovake jasnoće u glavu, podijelit ću i s vama. A vas dobre i vas koji Kristu pripadate, neka On zakrili, neka vas On spašava, neka vas On prema svojoj slavi vodi. I blagoslov svemogućeg Boga, Oca i Sina i Duha Svetog, bio vazda i ostao vazda i nad vama i u vama i s vama. On vam bio zaštita, oslonac i vaša pobjeda. Slava svesilnom Bogu vjekove. Slava mu!